Danas ćemo raditi samo zadatke koji se bave konstrukcijom trougla. Prvi zadatak. Konstruisati trougao ako su date dužine njegovih stranica 7 cm, 6 cm i 5 cm. Svako rešenje konstruktivnog zadatka sastoji se iz 4 dela. Analize, konstrukcije, dokazi i diskusije. Mi ćemo se ove godine zadržati samo na analizi i konstrukciji. Dakle, analiza. U analizi crtamo skicu onoga što treba da konstruišemo, u ovom slučaju trougla, obeležimo elemente koji su dati u zadatku i osmislimo strategiju kako konstruisati trougao sa datim elementima. U ovom zadatku dat nam je trougao ABC i sve njegove stranice. Stranica A, stranica B i stranica C. Stranica A dužine 7 cm, stranica B dužine 6 cm i stranica C dužine 5 cm. S obzirom da nam u zadatku nisu naglasili koja stranica je koje dužine, vi možete da birate. Ja sam izabrala ovaj redosled. Kada pogledate sliku, možete zaključiti da konstrukciju možemo da krenemo od bilo koje stranice jer su nam sve tri stranice date. Recimo, krenut ćemo od stranice AB i znamo da je ona dužine 5 cm. A ono što vidimo na skici jeste da je tačka B udaljena od tačke C 7 cm, a tačka A od tačke C je udaljena 6 cm. Kako sad odrediti tačku C koja se nalazi na, na tim određenim rastojanjima od tačaka A i B? Ako znamo da je tačka C 6 cm udaljena od tačke A, onda sigurno znamo da se tačka C nalazi na kružnici sa centrom u tački A poluprečnika 6 cm. Slično, da se tačka C nalazi na kružnici sa centrom u tački B poluprečnika 7 cm. Što znači da će se tačka C naći u suštini u preseku dve kružnice. Ovu konstrukciju smo vidjeli još kada smo radili podudarnost trouglova i kada smo govorili o prvom stavu podudarnosti, tako da za ovu konstrukciju kažemo da je osnovna konstrukcija koja se oslanja na prvi stav podudarnosti, stav SSS. Samu konstrukciju počinjemo crtanjem i konstrukcijom datih elemenata, uglova i duži. Samu konstrukciju počinjemo crtanjem i konstrukcijom datih elemenata, uglova i duži. Zatim sledi sama konstrukcija, a na kraju obavezno treba zapisati i tok konstrukcije. Svaki korak zapisati posebno koristeći matematičke simbole. Za početak krenimo od same konstrukcije. Za konstruktivne zadatke koristit ćemo lenjer, šestar i eventualno uglomer ukoliko nam bude trebalo. Za ovaj zadatak nam neće trebati. Dati elementi u ovom zadatku su tri duži, dužine 5, 6 i 7 cm. Dakle, prvo ćemo njih da nacrtamo. Duž C od 5 cm, duž B od 6 cm i duž A od 7. I samu konstrukciju krenut ćemo od poluprave AX. Obavezno obeležite ono što ste nacrtali. Teme A, poluprava X i sada možemo da krenemo dalje. Treba nam tačka C, da bismo došli do tačke C uzet ćemo šestar. I uzeti otvor šestara 5 cm, to je ova prva duž koju smo nacrtali. Otvor šestara 5, krenemo iz tačke A i nacrtate mali luk. Ne morate celu kružnicu da nacrtate, jer nam je potreban samo presek sa polupravom AX. Dakle, evo ga ovde. Pomerite sad šestar da vam ne smeta i obeležite tačku B. Sada treba doći do tačke C. Rekli smo da je tačka C na 6 cm od tačke A i na 7 cm od tačke B. Dakle, uzmete ponovo šestar, ali sada idemo na druge dve duži. Od 6 cm, to je, ona ide od, znači uzmete otvor 6 cm, ta kružnica nam ide iz tačke A. Opet ne morate da crtate celu kružnicu, mi ćemo da nacrtamo samo sa jedne strane. I zatim otvor šestara od 7 cm da bismo došli iz tačke B do tačke C. Evo ga, presek ove dve kružnice je tačka C. Kada dobijete tačke, trebate, ostalo je još samo da ih spojite. Lenjer. I evo našeg trougla, trougla ABC sa stranicama dužine 5 cm, 6 cm i 7 cm. I kada završite konstrukciju, idete na tok konstrukcije.
U ovom zadatku tok konstrukcije je vrlo kratak, imamo samo tri koraka. Tok konstrukcije, prvi korak, nacrtati polupravu AX. Drugi korak, kružnica K sa centrom u tački A polupračnika 5 cm, presek poluprava AX, dobijemo tačku B. I treći korak, presek dve kružnice, prve sa centrom u tački A polupračnika 6 cm i druga sa centrom u tački B polupračnika 7 cm koje u preseku daju tačku C. I naravno za kraj, spojiti tačke A, B i C. Drugi zadatak. Konstruisati trougao ako su date dužine dve njegove stranice 5 cm i 6 cm i ugao između njih od 75 stepeni. I naravno, analiza. Nacrtamo trougao ABC, obeležimo date stranice, recimo da su to stranice BC i ugao alfa između njih od 75 stepeni. Dakle, stranica B 6 cm, stranica C 5 cm i ugao alfa 75 stepeni. Kada pogledate skicu, možete da zaključite da opet možemo da krenemo od stranice AB, zato što znamo da je stranica C 5 cm. Znamo da konstruišemo ugao alfa od 75 stepeni kod temena A i znamo da je dužina drugog kraka ugla alfa 6 cm. Tako da možemo da dođemo do tačke C. Šta još možete da primetite? Da se ovde govori o tri elementa koje daju još jedan od osnovnih stavova podudarnosti. Imamo ugao i dve stranice koje određuju taj ugao. Dakle, govorimo o stavu S u S, pa je ova konstrukcija takođe osnovna konstrukcija koja se oslanja na jedan od stavova podudarnosti, u ovom slučaju na drugi stav podudarnosti, stav S u S. I sada idemo na konstrukciju. Naravno, konstrukciju krećemo sa elementima. Nacrtamo prvo dve duži, jednu od 6, jednu od 5 cm. I 6. I ono što mi je potrebno još jeste ugao alfa. Ugao alfa od 75 stepeni ćemo konstruisati pomoću ugla od 90 stepeni. Krenemo od neke prave. Uzmemo šestar. Ne treba nam veliki otvor šestara. Nacrtamo luk sa jedne i sa druge strane. A zatim nađemo simetralu ovako dobijene duži. Znači otvor šestara malo više od pola. I sad ide luk sa jedne strane i sa druge strane luk i lenjer. Na ovaj način smo dobili pravi ugao, a do ugla od 75 stepeni treba nam još i ugao od 15 stepeni. Znači sad ćemo da uzmemo šestar i prvo nacrtamo luk, zatim konstrukcija ugla od 60 stepeni, a onda nam treba i polovina ovog ugla od 30 ovde. Tako da ćemo ponovo da uzmemo šestar. Ništa ne smeta što ćemo da malo presečemo ove naše duži koje nam pretrebaju. I iz druge tačke sklonimo šestar i sada povučemo samo polupravu. I evo našeg ugla od 75 stepeni. Samo konstrukciju krenut ćemo od poluprave AX. Obeležimo x i sada idemo na... I sada najprve od tačke A do tačke B, 5 cm, dakle uzmemo šestar. Otvor šestara 5 cm. Premestimo šestar u tačku A i nacrtamo luk. Ovde je tačka B. Zatim u tački A prenesemo ugao od 75 stepeni. Dakle, opet šestar. Nacrtamo novi luk, samo za ovaj ugao koji nam treba. Nacrtamo ga tu gde je konstruisan i nacrtamo ga u tački A. A onda odmerimo tetivu koja je nastala i prenesemo je našoj konstrukciji. Ovde će biti ugao od 75 stepeni. Pomerimo šestar da ne smeta, uzmemo lenjer i povučemo polupravu. I za kraj, da bi odredili tačku C, znamo da se ona nalazi 6 cm od tačke A na ovom polupraku, na ovoj polupravoj AY. Prvo označimo naravno polupravu AY
I na polupravoj AY odredimo tačku C. Opet šestar iz tačke A. Dobili smo tačku C. I spojimo. Evo ga, naš trougao ABC. Tok konstrukcije. Prvi korak, natezati polupravu AX. Drugi korak, preneti ugao u tački A, x, a, y od 75 stepeni. Treći korak, kružnica sa centrom u tački A, polupračnika 6 cm, presek poluprava a, y nam daje tačku C i kružnica sa centrom u tački A, polupračnika 5 cm nam daje tačku B u preseku sa polupravom a, x. Kada odredimo sve tačke A, B i C, naravno, poslednji korak je bio spajanje tih tačaka i samo crtanje tog trougla. Treći zadatak. Konstruisati trougao ako je data dužina jedne stranice 7 cm i dva ugla nalegla na nju od 60 i 45 stepeni. Krenemo od analize. Nacrtamo skicu trougao ABC. Recimo da je data stranica C i da su dati uglovi alfa i beta. Dakle, stranica C 7 cm, ugao alfa 60 stepeni i ugao beta 45 stepeni. Elementi koji su dodati opet treba da vas asociraju na jedan stav podudarnosti. Ovog puta je u pitanju treći stav podudarnosti, pa je i ovo osnovna konstrukcija koja se oslanja na treći stav podudarnosti, stav USU. I sada možemo da idemo na samu konstrukciju. Menjamo program. Naravno, krećemo sa elementima. Najprej nacrtamo duž od 7 cm. I zatim konstruišemo uglove od 60 i 45 stepeni. Da bi konstruisali ugao 45, treba nam normala, pa ćemo nju da konstruišemo kao i u prethodnom zadatku pomoću simetrale duži. Šestar. Naravno, manji otvor šestara, ne treba nam veliki. Luk sa jedne, sa druge strane. I zatim idemo na simetralu. Otvor šestara veći od pola. A onda i luk ovde. Evo ga. Šestar. Treba nam lenjer pod pravim uglom. Evo je normala. I sad imamo ugao 90 stepeni. Nama treba ugao 45 koji ćemo dobiti kao simetralu ugla. Pomoću simetrale ugla od 90. Opet šestar. Ćemo malo veći otvor šestara. Sad ćemo nacrtati luk sa obe strane. Pa ćemo sa jedne strane da nacrtamo ugao 60, a sa druge strane ugao od 45 stepeni. Recimo sa ove strane 60 stepeni. Zato nam treba isti otvor šestara, ne treba da menjamo ništa. Tu će biti ugao od 60, a sa druge strane ćemo da uradimo simetralu ugla od 90 stepeni. Dakle, luk i luk. Onda sklonimo šestar i sada povučemo poluprave. Ovde smo dobili 45 stepeni. Sada rotiramo ovako i dobijemo ugao od 60 stepeni. Evo ga. Označimo da ne bi pomešali posle. Ovde je 45, a ovde je ugao od 60. Sada kad imamo sve potrebne elemente, krećemo sa samom konstrukcijom. Konstrukcija naravno počinje ponovo od poluprave i opet je u pitanju poluprava AX, zato što imamo stranicu C, pa znamo i da dođemo do tačke B. Poluprava. Naravno, opet ćemo da je označimo. Tačka A, poluprava X. I da bi došli od tačke A do tačke B, treba nam šestar, otvor šestara od 7 cm. I iz tačke A nacrtamo luk, presečemo polupravu AX, dobijemo tačku B. Označimo tačku B. I sada nanesemo, odnosno sada prenesemo uglove od 60 i 45 stepeni. 60 stepeni u tački A i 45 stepeni u tački B. Da bismo to uradili, uzet ćemo malo manji otvor šestara, ovako recimo. Zajedno prvo da ga prebacimo ovde.
Znači ovde. Recimo da to bude ovaj otvor šestora. Nacrtat ćemo luk ovde kod 60 stepeni i ovaj deo koji nam treba, to je 45. I iste te lukove crtamo u temenima A i B. Teme A. Teme B. A zatim da bismo to preneli, ugao 60 stepeni znamo da konstruišemo ponovo vrlo jednostavno, znači ne moramo da prenosimo tetivu. Samo ćemo da nacrtamo luk. A za ugao 45 stepeni moramo da izmerimo tetivu koju smo dobili. Evo je, to je ta tetiva. Pa je prenesemo ovde. I nacrtamo mali luk. Evo ga. Pomerimo šester. Uzmemo lenjer. I nacrtamo polupravu A i Y. A zatim opet iz temena B. Poluprava AC. U preseku polupravih A, Y i B, C dobili smo tačku C. U ovom slučaju ne moramo ništa da spajamo, već su sve tačke A, već su tačke A, B i C spojene. I za kraj zapišemo tok konstrukcije. Prvi korak, nacrtati polupravu AX. Drugi korak, presjek kružnice sa centrom u tački A, poluprečnika 7 cm, sa polupravom AX dobijemo tačku B. Treći korak je naneti ugao X, A, Y od 60 stepeni. Četvrti korak, naneti ugao X, preneti ugao X, B, C od 45 stepeni. I peti korak, obeležiti u stvari samo presjek polupravih A, Y i B, C, tačka C. Četvrti zadatak. Konstruisati trougao ako su dužine dve njegove stranice 8 cm i 6 cm, a ugao naspram veće 90 stepeni. Analiza. Dato nam je dakle da je stranica C 8 cm, stranica A 6 cm i ugao gama 90 stepeni. Iz samog teksta zadatka možete da zaključite da se i ovde radi o osnovnoj konstrukciji koja se oslanja na četvrti stav podudarnosti, stav SSU. Pa krenimo na konstrukciju. Za ovu konstrukciju potrebne su nam dve duži, jedna od 8 cm i jedna od 6. I ugao od 90 stepeni, koje ćemo konstruisati kao i u prethodnom zadatku, pomoću prave i simetrala duži. Šestar, luk sa jedne i sa druge strane. Luk i iz druge tačke sklonimo šestar, uzmemo lenjer, evo ga lenjer, rotiramo lenjer, evo ga, ugao 90 stepeni. I ovaj zadatak nećemo krenuti od poluprave AX, krenut ćemo od poluprave CX. Teme C, poluprava X. I sada prenesimo ugao od 90 stepeni u teme C. Dakle, šestar, luk i ovaj isti luk nacrtamo ovdje gde smo konstruisali ugao 90 stepeni. Tako. I prenesemo tetivu ovog ugla od 90 stepeni ovde. Evo ga. Pomerimo šestar da nam ne smeta, uzmemo lenjer. I dobili smo polupravu C i Y. Dobro. Sada možemo da dođemo do tačke B i do tačke A. Do tačke B, tako što uzmemo šestar i otvor šestara od 6 cm. A onda iz tačke C presečemo polupravu CX. Ovde je tačka B. A onda iz tačke B, otvor šestara od 8 cm i presečemo polupravu C i Y. Ovde smo dobili tačku A. I naravno još da spojimo ovo.
I evo našeg trougla. Čije su dve stranice 6 cm i 8 cm i ugao naspram veće stranice, naspram stranice od 8 cm, 90 stepeni. Dakle, tok konstrukcije. Prvi korak je bio nacrtati polupravu CX. Zatim, u temenu C konstruisati ugao XC i Y 90 stepeni. Pa zatim u preseku kružnice sa centrom u C poluprečnika 6 cm i poluprave CX odrediti tačku B. I presek kružnice sa centrom u tački B poluprečnika 8 cm u preseku sa polupravom CY dobijemo tačku A. I na kraju spojiti tačke A, B i C. Sljedeći zadatak, zadatak broj 5. Kaže, konstruisati jednakokraki trougao ako je dužina njegovog kraka 7 cm, a visina koja odgovara osnovici 5 cm. Naravno, krećemo od analize. Nacrtamo skicu trougla ABC. U ovom slučaju sigurno nemamo neku od osnovnih konstrukcija, ali ćemo je koristiti. I da vidimo prvo šta je dato. Date su nam stranica B 7 cm i visina HA 4 cm. I mi znamo da je ugao AEB 90 stepeni. Ako nam je data dužina kraka trougla, onda znači da imamo dve stranice, znači imamo stranicu AB i AC. Ono što možete da primetite jeste da trougao AEC ima tri elementa poznata. AC koja je 7 cm, poznata je visina HA od 4 cm i poznat je ugao od 90 stepeni. To znači da se ova konstrukcija da je ovo osnovna konstrukcija koja se oslanja na stav SSU. Dakle, konstruišemo podudarne trouglove ABE i ACE koristeći osnovnu konstrukciju koja se oslanja na stav SSU. I sada konstrukcija našeg trougla. U ovom slučaju ćemo pokušati da izbjegnemo konstrukciju ugla od 90 stepeni posebno, već ćemo da raditi konstrukciju direktno u zadatku. Pa ćemo govoriti o konstrukciji normale, a ne konstrukciji ugla od 90 stepeni. Dakle, trebaju nam duži od 7 i 4 cm. 7 i 4 cm. I krenut ćemo konstrukciju sa pravom X. Znači, nećemo krenuti od nekog konkretnog temena, već od prave X. I označit ćemo proizvoljnu tačku. Proizvoljne tačke ove prave, tačke E, ćemo konstruisati normalu. Dakle, luk sa jedne i sa druge strane. Uzmemo šestar. Oto šestara nešto veći od polovine. I crtamo luk sa obe strane. Prave X. Sa obe strane prave X i iz druge tačke. Tako. Pomerimo šestar. Evo ga. Dobili smo normalu. Da označimo sad našu tačku E i normalu N. Tako. Sada možemo da dođemo do tačke A, jer znamo da se tačka A nalazi 4 cm od tačke E na normali N. Dakle, uzmemo šestar, otvor šestara 4 cm i iz tačke E idemo 4 cm na gore. Evo ga. Dobili smo tačku A. Tako. A onda, da bismo dobili naš trougao ABC ili AEB, treba nam još krak od 7 cm. Dakle, uzmemo šestar. Sada otvor šestara 7 cm. Evo ga, 7 cm. I sada idemo iz tačke A. Ako ćemo prvo sa desne strane, dobit ćemo tačku C i sa leve strane tačku B. Sklonimo šestar. Obeležimo najprije tačke da ne bi zaboravili gde su. Tačka B sa leve strane i tačka C sa desne strane. A zatim i da spojimo naša temena trougla. I evo našeg trougla ABC.
Jednak okrugli trougao, čija je visina 4 cm, a krak 7 cm. I naravno, za kraj treba uraditi tok konstrukcije. Prvi korak, nacrtati pravu x i odabrati proizvodnu tačku na toj pravoj x. Zatim, konstruisati normalu u tački E na pravo x, onda odrediti tačku A na pravo n, koja je 4 cm udaljena od tačke E, to je konstruisati kružnicu sa centrom u tački E, poluprečnika 4 cm, koja će u presjeku sa pravom n dati tačku A. I da bi došli do tačaka B i C, konstruisati kružnicu sa centrom u tački A, poluprečnika 7 cm, u presjeku sa pravom x. Zadatak 6. Konstruisati pravougli trougao ako je dužina težišne duži koja odgovara hipotenuzi 4 cm, a jedan oštar ugao 30 stepeni. Krenemo od analize. Nacrtamo pravougli trougao ABC, ugao alfa od 30 stepeni kod temena A i znamo da je težišna duž TC 4 cm, to je duž koja spaja teme pravog ugla i središte hipotenuze, duž CD. Ono što znamo za pravougli trougao i njegovu težišnu duž koja odgovara hipotenuzi jeste da je jednaka polovini hipotenuze. To jest, znamo dakle da je hipotenuza jednaka 2 puta TC, odnosno 8 cm. Sada možemo da konstruišemo trougao ABC jer možemo da odredimo sva temena. Najprej možemo da konstruišemo trougao CAD koji je jednak okraki i za koga znamo da je DA jednako DC po 4 cm i ugao alfa od 30 stepeni. A onda vrlo jednostavno možemo doći do tačke B koja se nalazi u nastavku stranice AD na rastojanju 4 cm od tačke D. Pa krenimo na konstrukciju. Elementi koji su nam potrebni za ovaj zadatak su duž od 4 cm i duž od 8 cm i ugao od 30 stepeni. Dakle, duž od 4 cm i duž od 8 cm. Vidjet ćemo da li ćemo da iskoristimo jednu i drugu. Ja mislim da nam neće trebati ova druga, ali eto, čisto da imamo. I ugao od 30 stepeni koji ćemo konstruisati kao polovinu ugla od 60 stepeni. Krenemo od poluprave. I naravno šestar nezaobilazni drugar u ovim avanturama konstrukcije. Šestar, malo manji otvor, ne treba nam tako veliki. Nacrtamo luk, ugao od 60 stepeni dobijemo kao presek. Ugao od 60 stepeni imate tivu jednaku poluprečniku kruga i odmah ćemo da krenemo u konstrukciju simetrale. Znači iz jedne i iz druge tačke. Evo ga. Evo ga, ugao 30 stepeni. Konstrukciju ćemo krenuti od poluprave AX. Označimo teme A, polupravu X. I u temenu A treba da konstruišemo ugao 30 stepeni. Znači odmah uzimamo šestar, nacrtamo, znači uzmemo malo veći otvor šestara, nacrtamo luk, taj isti luk nacrtamo kod ovog ugla od 30 stepeni koju smo konstruisali, a onda izmerimo njegovu tetivu. I dužinu tetive prenesemo na našu konstrukciju. I napravimo i dobili smo ugao 30 stepeni u temenu A. Kada se vratite na našu skicu, na trougao ABC koji smo nacrtali u analizi, onda možete da primetite da možemo da dođemo vrlo lako do tačke D i do tačke B koje se nalaze baš na ovoj polupravoj AY koje ćemo sada označiti ovde. Dakle, od tačke A do tačke B nam treba 8 cm, a do tačke D nam treba 4 cm. Pa ćemo uzeti šestar, otvor šestara 4 cm i idemo iz tačke A do tačke D nam treba 4 cm. A onda ćemo odmah od tačke D, 4 cm nam treba do tačke B i 4 cm nam treba do tačke C. Dakle, ovdje imamo tačku D, ovdje imamo tačku B i ovdje nam je tačka C.
I evo našeg pravouglog trougla kome je data težišna duž CD 4 cm i ugao alfa od 30 stepeni. I za kraj naravno da zapišemo tok konstrukcije. Tok konstrukcije. Prvi korak, nacrtati polupravu AX. Drugi korak, nacrtati, preneti ugao X, A, Y 30 stepeni u temenu A. Zatim konstruisati kružnicu sa centrom u tački A polupračnika 4 cm, koja će u preseku sa polupravom A, Y dati tačku D. Pa zatim konstrukcija kružnice sa centrom u tački D polupračnika 4 cm, u preseku sa A, Y će nam dati tačku B. I kružnica sa centrom u tački D polupračnika 4 cm, u preseku sa polupravom AX, koja će nam dati tačku C. I na kraju, naravno, spojite tačke B i C. Kraj. Sedmi zadatak. Konstruisati tu polugli trougao ako je njegova najduža stranica 10 cm, spoljašnji ugao 45 stepeni, a visina koja ne odgovara datoj stranici 4 cm. I krenimo od analize. I nacrtajmo naravno za početak trougao ABC, tu po ugli. Njegova najduža stranica je stranica BC na ovoj slici, pa je onda njegova stranica A jednaka 10 cm, upravo stranica BC. Zatim, jedan spoljašnji ugao 45 stepeni. S obzirom da je taj spoljašnji ugao oštar, to znači da je odgovarajući unutrašnji tub, pa to mora biti ugao kod temena A, odnosno ugao alfa 1 je 45 stepeni i evo ga i na slici, alfa 1. I data nam je visina koja ne odgovara datoj stranici. Visina koja ne odgovara datoj stranici može da ide iz temena C ili iz temena B. Ja sam se odlučila da to bude visina iz temena C, pa je HC jednako 4 cm. I to je ova visina CD. Ono što možete da primetite sada jeste da imamo nekoliko ovde, da imamo nekoliko trouglova. Imamo trougao ABC koji želimo da konstruišemo. Zatim imamo trougao DAC i imamo trougao DBC. Ono što je naš zadatak sada jeste da vidimo koji od ovih trouglova je najjednostavnije konstruisati za početak. Trougao ABC ima samo stranicu i spoljašnji ugao, to jest imamo jedan unutrašnji ugao, što nam nije dovoljno za konstrukciju. Ali ako pogledate ceo trougao, ovaj pravougli trougao DBC, možete da vidite da on ima jednu katetu, jednu hipotenuzu i naravno pravo ugao, pošto znamo da je pravougli. Tako da sada imamo dovoljno elemenata za njegovu konstrukciju. Pa će nas prvi korak biti konstrukcija trougla DBC. Znači, konstruišemo pravougli trougao DBC, i to je osnovna konstrukcija koja se oslanja na četvrti stav podudarnosti SSU. Ono što nam još preostaje da uradimo jeste da dodadimo tačku A. Međutim, znamo da je trougao DAC jednak okrak, to znači da je CD jednako DA, pa lako možemo da dođemo do tačke A. Dati elementi, ovde su nam dve duži od 4 i 10 cm, prvo ćemo njih da nacrtamo. Duž od 4 i duž od 10 cm. Dat nam je naravno i ugao alfa 1 od 45 stepeni, ali kao što ste videli u analizi nismo koristili nigde ugao, konkretno nismo koristili ugao 45 stepeni, tako da ne moramo da ga konstruišemo sad. Ukoliko nam bude bilo neophodno, uradit ćemo to kasnije. Dakle, krenemo od poluprave DX. I prvi korak nam je konstrukcija normala u nekoj tački D. Ja tačku D još neću označiti dok ne konstruišem normalu. Za svaku konstrukciju normale nam je potrebna prava u stvari. Tako. Pa ćemo uzeti šester. Ovde će nam biti negde tačka D. Ćemo nešto manji otvor šestera. Luk sa jedne i sa druge strane. I sad konstruišemo u stvari simetralu ove duži. Ona će definitivno biti normalna na našu polupravu. Luk sa gornje, sa donje strane. Idemo u drugu krajnju tačku duži. Jedna, druga. I evo i normale. Sad ćemo da označimo sve što treba.
Ovde nam je tačka D. Ovde nam je poluprava X. A ovo nam je normala N. Sljedeći korak je da odredimo tačku C, koja ide od tačke D 4 cm na normali. Dakle, šestar, otvor šestara 4 cm, tačke D do gore. Ovde je tačka C. Možemo odmah da je označimo. A onda od tačke C do tačke B nam treba još 10 cm, pa opet uzmemo šestar. Otvor šestara 10 cm. Dakle, iz tačke C presek sa polupravom DX i dobit ćemo tačku. Ovde je tačka B. Tako. Da pomerimo malo šestar da nam ne smeta. A onda uzmemo lenjer i idemo od tačke C do tačke B. Tako. I onda nedostaje nam još samo tačka A. A tačka A je udaljena 4 cm od tačke D. Dakle, ponovo šestar, ponovo 4 cm. I idemo od tačke D. I dobili smo tačku A. Tako. Lenjer. I evo našeg tupouglog trougla ABC. I za kraj treba da zapišemo tok konstrukcije. Tok konstrukcije. Prvi korak, nacrtati polupravu DX. Zatim konstruisati normalu na polupravu DX u tački D. A onda odrediti tačku C kao presek kružnice sa centrom u tački D poluprečnika 4 cm i prave N. Odrediti tačku B kao presek kružnice sa centrom u tački C poluprečnika 10 cm i poluprave DX. I za kraj odrediti tačku A kao presek kružnice D sa centrom u tački D poluprečnika 4 cm i poluprave DX. Naravno, spojiti tačke A, B i C i dobit ćete odgovarajući trougao. Kraj sedmog zadatka. Osmi zadatak. Konstruisati trougao ako je zbir dve njegove stranice 10 cm, a ugao između njih 60 stepeni, dok je dužina treće stranice 6 cm. Ovo je jedan od najkompleksnijih zadataka koje možete naći u šestom razredu za konstrukciju, tako da obratite pažnju. Analiza. Dakle, dat nam je trougao ABC sa stranicama ABC i uglom alfa. Recimo da je ugao alfa 60 stepeni i recimo da su te dve stranice čiji zbir imamo stranice B i C. Tada je, naravno, alfa 60, A je onda 6 cm i B plus C je 10 cm. Pa to nekako treba predstaviti i na slici. Znači, nije nam data posebno stranica B, nije nam data posebno stranica C, nego moramo da vidimo negde da ih mi nacrtamo. Recimo, jedno od mogućih rešenja je da produžimo stranicu C, odnosno stranicu AB, preko temena A za stranicu B, do tačke D. Kada spojite tačke D i C, dobit ćete neki trougao DCB. Taj trougao je onaj koji ćemo mi najprve prvo da konstruišemo, a od njega ćemo kasnije dobiti trougao ABC. Ali da vidimo kako. Na prvi pogled nije očigledno šta to sve imamo i da li imamo dovoljno elemenata za konstrukciju tog trougla. Uočite trougao CDA i vidite da on ima jednake krake, DA i AC, i one su jednake stranici B. To znači da je trougao CDA jednak okrak i kako je tačka A vrh tog trougla, to znamo da tačka A pripada simetrali stranice CD. Znači, simetrali ove stranice CD, pripada tačka A.
A kako je spoljašnji ugao kod temena pri vrhu jednak a uglu alfa, to su uglovi na osnovici jednaki polovini tog ugla, to jest ugao CDA je jednak uglu DCA jednak 30 stepeni. Znači ovdje je alfa pola i ovdje je alfa pola. Sada sigurno možemo da konstruišemo trougao DBC, zato što znamo njegovu stranicu DB koja je 10 cm, znamo stranicu CB koja je 6 cm i znamo jedan ugao oko temena D od 30 stepeni. Dakle, konstruišemo trougao DBC. Ovakve zadaci uglavnom zahtevaju i diskusiju jer ćete vidjeti pri konstrukciji moći ćemo da nacrtamo dva takva trougla od kojih oba zadovoljavaju sve ove uslove koje su nam zadati u zadatku. Krenimo na konstrukciju. Elementi koji su nam potrebni jesu stranica A od 6 cm, zbir stranica B plus C 10 cm i jedan ugao od 30 stepeni. Ugao od 60, koji je unutrašnji ugao našeg trougla, nam u suštini ovdje neće trebati, trebaće nam ovaj ugao od 30. Dakle, nacrtamo dve duži. Prva duž 6 cm. Druga duž 10 cm. I ugao od 60 stepeni. Koji nam je naravno potreban da bi konstruisali ugao od 30. Znači uzmemo šestar. Smanjimo malo luk. Jedan luk. Onda idemo... Nacrtamo 60 stepeni, a onda pošto radimo simetralu, odmah iskoristimo to što nam je šestar na pravom mestu. I još jedan luk ovdje i dobili smo ugao 30 stepeni. Pomerimo šestar, uzmemo lenjer i odradimo naš ugao 30 stepeni. Evo ga. Samu konstrukciju krećemo od poluprave dx. Označimo tačku d, polupravu x i onda ćemo od tačke d do tačke b da dođemo pomoću šestara i rastojanja od 10 cm, pošto je zbir stranica b i c 10 cm. Otvor šestara 10 cm. Idemo iz tačke D. I nacrtamo luk. Ovdje nam je tačka B. I onda iz tačke D idemo... U tački D konstruišemo ugao od 30 stepeni, odnosno prenesemo ugao od 30 stepeni. Da bismo to uradili, treba nam luk u tački D. Naravno, sad ćemo malo manje otvor šestara, nema potrebe tako veliki. Taj isti otvor šestara, isti luk ćemo nacrtati i u uglu ovdje, gdje smo konstruisali ugao od 30 stepeni. Prenesemo dužinu ovog luka. Nacrtamo luk. Dobili smo ugao 30. Naravno, ponovo lenjer da spojimo ovaj. Da isto označimo naš ugao x, d, y. Evo ga. Poluprava y. I sada iz tačke B, 6 cm, idemo do tačke C koja se nalazi na polupravoj dy. Dakle, ponovo šestar. Iz tačke C, otvor šestara 6 cm. I idemo na tačku B. I sada pogledajte ovo. Polupravu dy možemo da presečemo na jedno mesto ovdje
i možemo da je presečemo ovde na drugom mestu. Tako da u suštini sad imamo dva rešenja za koju tačku? Za tačku C. Pa ćemo mi da i nacrtamo i jednu i drugu. Znači ovde nam je tačka C1, a ovde bi nam bila tačka C2. Mi ćemo sada da u konstrukciju da završimo samo sa jednim. Sa jednim rešenjem nećemo da nacrtamo jedno i drugo rešenje. Recimo da iskoristimo baš tačku C1. Pa onda spojimo C1 sa B. Dobili smo trougao DB C1. I sada da bi došli do tačke A, treba da uradimo simetralu duži CD. U ovom slučaju C1D, da bi došli do tačke A. Simetrala duži, naravno, opet šestar, znači iz tačke D. Otvor šestara malo veći od pola. Luk ide sa jedne strane duži i sa druge strane duži, kao iz druge krajnje tačke, iz tačke C1. 1, 2, pomerimo šestar, uzemo lenjer. Ovo je simetrala duži CD. A presek simetrale i poluprave DX, ovo ovde je tačka A. I kad smo dobili tačku A treba spojiti sa tačkom A1. Znači uzmemo lenjer, tačka A. I evo našeg trougla ABC. Ono što nam je ostalo za kraj jeste da uradimo i tok konstrukcije. Tok konstrukcije kaže ovako. Prvi korak, nacrtati polupravu DX. Drugi korak, u preseku kružnice sa centrom u tački D, poluprečnika 10 cm sa polupravom DX dobit ćemo tačku B. Zatim u tački D konstruišemo ugao 30 stepeni, ugao X, D, Y. Četvrti korak, kružnica sa centrom u tački B poluprečnika 6 cm u preseku sa polupravom DY daje tačku C. I na kraju, simetrala duži CD u preseku sa polupravom DX daje tačku A. Za danas toliko.